Subotičkoj toplani upućeno do danas oko 60 reklamacija na visinu računa za isporučenu toplotnu energiju u decembru. U ovom preduzeću tvrde da su računi viši jer je prosečna temperatura u decembru bila za 6 stepeni niža u odnosu na novembar. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo uputio zahtev za povraćaj novca od projekta pošumljavanja koje je trebalo da realizuje javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. U Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sutra počinje Svetosavska nedelja. Program obuhvata istorijske, književne, muzičke i duhovne sadržaje koje će zaokružiti Svetosavska akademija. Ženski fudbalski klub Spartak dobio novo pojačanje. Šampion države ozvaničio saradnju sa Allegrom Poljak iz Novog Sada. Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite Infoblok U Eko televizije. Subotičkoj toplani upućeno je do danas oko 60 reklamacija na visinu računa za isporučenu toplotnu energiju u decembru mesecu. U ovom preduzeću tvrde da je prosečna temperatura u decembru bila za 6 stepeni niža u odnosu na novembar, što je uzrokovalo potrošnju gasa za 80% veću u odnosu na novembar, a samim tim i više račune. Sa druge strane, u Subotica gasu navode da je decembarska temperatura uzrokovala niže potrošnje u odnosu na decembar nekoliko godina unazad. Određeni broj građana obratio se našoj redakciji sa žalbama na visinu računa za isporučenu toplotnu energiju za decembar, od kojih su neki za 100% veći u odnosu na novembar. Subjektivni osjećaj građana je takav da decembar nije bio toliko hladan mesec u odnosu na novembar, ali da su računi ipak visoki. Međutim, građani koji su uložili reklamaciju na blagajni toplane nisu želeli pred kamere, a oni koje smo anketirali nisu imali velike zamerke na račune toplane. U biti smo nekako ostali na nivou prošle godine. Tu smo negdje, znači na nivou možda neka mala razlika, ali bilo je valjda možda i lepše ovo vreme, pa možda i nisu toliko trošili tog derivata. Pa nije drastično više, samo što je para malo. Pa mi smo zadovoljni, nije strašno, ali je i grejanje drastično manje nego prošle godine. 8000 smo dobili, 8900, tako otprilike, 8800 i 900. I to nije tako strašno u odnosu na prošlu godinu, mislim da je čak više bilo, ali je i grejanje bilo. Zahvaljujući ovoj zimi, pretpostavljam da su smanjili grejanje, ali čula sam da su neki dobili koji se greju na gas, jako velike račune, mi nismo. Toplani je do sada upućeno oko 60 reklamacija na visinu računa. Direktor toplane Pero Rikić kaže da je visina računa uslovljena potrošnjom gasa, a koja je opet uslovljena spoljašnjim temperaturama. Prema njegovim rečima, u prve tri nedelje decembra bilo je dana sa prosečnom dnevnom temperaturom i u minusu, dok je novembar bio znatno topliji. Tako je prosečna temperatura u novembru bila 8, a u decembru nešto manje od 2 stepena. To je uzrokovalo i povećanu potrošnju gasa u decembru u odnosu na novembar, i to do 80%, a samim tim i uvećane račune. Međutim, Rikić ne isključuje mogućnost da su računi u pojedinim slučajevima uvećani zbog toga što je u obračunati period ušlo zbog praznika i nekoliko dana januara, a zbog sistemske greške u očitavanju jednog broja korisnika i celih 9 dana januara. Ali prema njegovim rečima, to znači da će računi za januar u tom slučaju biti manji. On također ne isključuje mogućnost da je u pojedinim objektima došlo i do pregrevanja. Ja bih ovom prilikom apelovao i zamolio naše korisnice ako dođe do takve situacije da blagovremeno prijave kako bi naše ekipe mogle izaći na teren i prilagoditi postanicu datim uslovima. Znamo da svaki stepen temperature u pojedinim stanovima to otprilike proizvodi neki do 5-6 pa čak i 7% povećanu količinu toplotne energije, a sva ta količina toplotne energije ulazi u obračun i rezultat, tako da kažem, takve potrošnje su upravo ovi računi. U Subotice gasu navode da je decembarska potrošnja, zahvaljujući spoljašnjim temperaturama koje su bile više u odnosu na proseke decembra iz ranijih godina, bila niža u odnosu na isti mesec nekih od prethodnih godina. Gledajući na ove prosečne temperature, gledajući na kvalitet gasa i gledajući na potrošnju, nema nikakvih odstupanja, sve je u okviru očekivanih rezultata. No, moram reći to da se cene su se menjale u 2020.
da kažem, 10. 11. 12. 13. i da su računi koji su dobiveni, koji su građani dobili u skladu sa količinom i sa važećom cenom. I Rikić i Horvatski odbacuju mogućnost niže kvaliteta gasa jer se Subotica gasom snabdeva sa magistralnog gasovoda koji u Srbiju ulazi iz Mađarske, što znači da se koristi čisti ruski gas, odnosno da se ne meša sa domaćim gasom. Prema podacima ova dva preduzeća, kvalitet isporučenog gasa je na ugovorenom, odnosno zadovoljavajućem nivou. Subotički odbor Nove stranke reagovao je povodom, kako navode, neobjašnjivog povećanja decembarskih računa struje i gasa. Zbog velikog broja reklamacija koje su uputili građani, u ovoj stranci smatraju da se podhitno moraju rešiti i pronaći krivci bez obzira da li se radi o softverskoj grešci ili ljudskom faktoru i adekvatno sankcionisati. U Novoj stranci također podsjećaju građane da je vlasnik brojila elektrodistributer i njegova je zakonska obaveza da overava brojila. Odredbom člana 26 stav 2 Zakona o meteorologiji propisano je da se merilo čiji je žig, odnosno uverenje o overavanju merila, prestao da važi, ne sme upotrebljavati. Samo brojilo je s važećim žigom, odnosno uverenjem o overavanju merila, što može dati pouzdane rezultate merenja na osnovu kojih se može vršiti obračun potrošene električne energije. Dok građanin ne dobije pismenu potvrdu Zavoda za mere, ne može osporavati račun po ovoj nepravilnosti. To može da učini tek kada od ovlašćenog tela ima potvrdu da je brojilo nebaždareno. Iz svega navedenog može se zaključiti da se računi moraju platiti, a o pravima građana niko ne vodi računa. Ista je situacija i sa utrošenim gasom. Javna je tajna da je kvalitet gasa lošiji nego prethodnih godina, što uslovljava povećanu potrošnju, a što ima za posljedicu veće račune, navodi se na kraju saopštenja ove partije. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo uputio je zahtev za povraćaj novca od projekta pošumljavanja, koje je trebalo da realizuje javno komunalno preduzeće Čistoća i zelenilo. U zahtevu se navodi da Čistoća treba da vrati razliku novca između uplaćenih i opravdanih sredstava, koja iznosi 13,3 miliona dinara plus kamatu, što bi na kraju iznosilo 18 miliona dinara. U Čistoći smatraju da ne treba da vrate novac, nego da završe projekat pošumljavanja. Čistoće traži rešenje kako da ne vrati novac pokrajini za projekat pošumljavanja katastarskih opština Žednik, Mišićevo, Đurđin i Bikovo. U pomenutom preduzeću osporavaju izveštaj komisije o prijemu sadnica jer smatraju da se mnogo više primilo sadnica nego što je komisija napisala. Reč je o pošumljavanju 350 hektara, pošto 50 hektara se odnosi na restituciju. U Čistoći priznaju da nisu završili posao i traže od pokrajine da im uvaži do sada urađen posao, kako bi na jesen mogli da nastave projekat pošumljavanja. Postoji opravdani razlozi zašto nije pošumljavanje izvršeno u onom procentu koji je to zadovoljavajući. Moram da kažem da je ovo prvi put da se šuma sadi na prostorima obradivih površina. Ljudi iz Čistoće i zelenila i sva stručna javnost se prvi put susrela sa takvim načinom pošumljavanja i ono je urađeno. U lokalnoj samoupravi nisu optimistični po pitanju celokupne situacije. Kažu da će najverovatnije morati da vrate novac zbog nezavršenog posla na pošumljavanju, samo je pitanje da li će to uraditi Čistoća ili grad. Verovatno tu više nema izlaza, jedino mi to moramo malo prolongirati, ali novce verovatno ćemo morati vratiti, čak što više ne samo pokrajini nego i Republici, jer i Republika je delimično finansirala podizanje tih šuma. To je samo pitanje vremena kad će stići isti zahtev iz Republike. U lokalnoj samoupravi kažu da će nastaviti projekat pošumljavanja, ali pod drugačijim uslovima. Za podizanje vetrozaštitnih pojaseva i pošumljavanja bit će izdvojeno 54 miliona dinara, jer je veoma bitno da se poveća procenat pošumljenosti u Subotici i njenoj okolini. Tragikomična figura gradonačelnika Jenea Maglaja nastavlja, nažalost, i dalje obmanama da uveseljava subotičku javnost, navode u Gradskom odboru Demokratske stranke u Subotici. U svom današnjem saopštenju navode da u vezi sa nabavkom štampača od 7.000 evra, koje je gradonačelnik nedavno spominjao, mogu samo da postave jedno pitanje. Ko je 1. februara 2008. godine bio gradonačelnik, to jest predsjednik opštine Subotica?
Pošto je to bio Geza Kučara, demokrate tvrde da se dolazi do zaključka kako se gospodin Maglaj upustio u obračun sa bivšim gradonačelnikom iz Saveza vojvođanskih Mađara. Oni predlažu da sva pitanja u vezi sa nabavkom tog štampača postave organima svoje stranke i da tamo istraže zbog čega je kupljen neupotrebljiv štampač za više od 7.000 evra. Patetično je ovo novostečeno poštenje Jenea Maglaja. Umjesto što nam u maniru seoskog islednika saopštava besmislice, pozivamo gradonačelnika da javnosti saopšti u čijem interesu je da se ne izgradi akvapark na Paliću. Da li neki njegovi bliski saradnici imaju korist od toga što Subotičani ogroman novac ostavljaju u Morahalomu i Segedinu, navodi se između ostalog u saopštenju Gradskog odbora Demokratske stranke u Subotici. A pokret socijalista Aleksandar Vulin u potpunosti podržava stremljenja nove gradske vlasti u Subotici da se podnesu krivične prijave za, kako oni tvrde, nesavesno poslovanje gradske uprave u prethodnom periodu, da se izvrši ispitivanje rada svih javnih, komunalnih preduzeća, ustanova i fondacija. Otkrivanje zloupotreba i neracionalnog trošenja budžetskih sredstava prethodne konstelacije vlasti treba da bude jedan od prioriteta u radu vladajuće koalicije. U ovoj partiji hvale napore gradonačelnika da se uđe u trag svakom nesavesnom trošenju dinara građana Subotice. Sve ovo ima za cilj građenje bolje i efikasnije ekonomije grada ograničavanjem trošenja javnog novca, stavljanjem tačke na rasipanje javnih resursa upravo u pravcu ekonomskog rasta, što je u direktnoj vezi sa razvijanjem Subotice, novim radnim mestima, izdvajanjem sredstava za najugroženije, kojih je sve više. Ustavni sud Srbije osporio je više odredaba članova zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina, osim u oblastima koje su precizno definisane zakonom, kao što su obrazovanje, kultura, informisanje i službena upotreba jezika i pisma. Kako je objavljeno na sajtu suda, osporena je odredba kojom se propisuju ovlašćenja nacionalnih saveta u odnosu na takozvane ustanove od posebnog značaja za nacionalne manjine. Sud je osporio i zakonsku odredbu koja predviđa da nacionalni saveti mogu preuzimati osnivačka prava nad medijima, jer ni novi zakon o javnim preduzećima ne dozvoljava Republici, pokrajini i lokalnoj samoupravi da bude osnivač medija. Ustavni sud, međutim, nije osporio do sada izvršen prenos osnivačkih prava u pojedinim medijima na nacionalne savete. Taj sud je odlučio da nisu u skladu sa Ustavom ni zakonom propisano ovlašćenje nacionalnog saveta u vezi sa učešćem u odlučivanju o izboru organa Republičkog i pokrajinskog javnog medijskog servisa. Sud je utvrdio da nema osnova da se zakonom propiše obaveza Republike, pokrajine i lokalne samouprave nad ustanovama kulture, obrazovanja i informisanja izvrše prenos osnivačkih prava samo na zahtev nacionalnog saveta, s obzirom na to da prenos osnivačkih prava mora biti izraz saglasnosti volja zainteresovanih strana. Osnivaču se ne može nametati automatizam i potpuna zavisnost od volje druge zainteresovane strane, navodi se u saopštenju. Zakon o nacionalnim savetima nacionalnih manjina usvojen je 2009. godine. A Nacionalni savet Mađarske nacionalne manjine razočaran je odlukom Ustavnog suda koji je ukinuo pojedine odredbe Zakona o nacionalnim savetima nacionalnih manjina. Ukinuta su dva člana zakona koja se odnose na ništavost pravnih akata i prenos osnivačkih prava, dok je u slučaju 8 drugih članova sud ukinuo određene odredbe. Predsjednik Nacionalnog saveta Mađarske nacionalne manjine Tamaš Korhec kaže da su neke od ukinutih odredbi garantovale kolektivna prava manjina i da ono što je dobro jeste da je Ustavni sud potvrdio da nacionalne manjine imaju pravo demokratski da izaberu svoje nacionalne savete i da saveti mogu imati javna ovlašćenja, da nacionalni saveti mogu delimično ili u celosti da preuzmu osnivačka prava javnih ustanova od Republike, pokrajine i lokalne samouprave u oblasti kulture i obrazovanja. Korhec kaže da će ispoštovati odluku Ustavnog suda. Naročito nas zabrinjava što u slučaju nekih od tih odredbi faktički Ustavni sud je smanjio postignuti stepen zaštite kolektivnih prava nacionalnih manjina, a Ustav jasno garantuje zaštitu stečenih manjinskih prava u članu 20 stava 2. Po mom tumačenju, čak ni Ustavni sud nema pravo da ukida, odnosno smanjuje standarde, postignute standarde kolektivnih prava.
Vlada Srbije razrešila je Nikolu Repca dužnosti načelnika Severnobačkog okruga, a na njegovo mesto na sednici održanoj 17. januara postavila Dragog Vučkovića. Objavljeno je u službenom glasniku. Repac, član Srpske napredne stranke, na ovu funkciju imenovan je krajem novembra 2012. godine, takođe odlukom Vlade Srbije. Vučković, član gradskog veća zadužen za investicije pre prekomponovanja vlasti u Subotici, takođe je član SNS-a, s tim da je u ovu stranku ušao prošle godine zajedno sa još većim brojem članova Demokratske stranke Srbije. SNS je krajem novembra postao deo nove vladajuće većine zajedno sa Savezom vojvođanskih Mađara, Socijalističkom partijom Srbije i Demokratskim savezom Hrvata u Vojvodini, a od tada do danas u dva navrata su na sednici Skupštine grada iskazana javna neslaganja među odbornicima SNS-a, prvi put povodom određenih kadrovskih rešenja, a drugi put povodom predloga budžeta. Na sceni pozorišta Deže Kostolan u sredu će premijerno biti izveden muzički pozorišni performans pod nazivom Fabrika. Predstava prikazuje emocije zaposlenih u fabrici, istražujući okolinu i preovlađujuće raspoloženje. Radi se o projektu koji okuplja slobodne umetnike iz oblasti glume, odnosno plesa, fotografije i muzike iz Srbije i iz Danske. Pozorište Kostolan i Deže obezbedilo je umetnicima prostor i neophodnu tehniku. Fabrika je muzički pozorišni performans lociran u industrijsko doba. Radi se o predstavi bez reči koja muzikom, slikom i glumom, odnosno plesom, pokušava da pronikne izvan stereotipa i očekivanog radniku koji radi u fabrici. Muzika u predstavi je nastala spajanjem zvučnih pejzaža koje su kompozitori snimali po celom svetu. Dodavanjem instrumenata na te zvučne pejzaže nastale su kompozicije koje čine predstavu. So we try to seek into these routines. Pokušavali smo da proniknemo, jel da, da vidimo šta je iza tih stereotipa ili tih u stvari rutina koje se dešavaju i da probamo da te stereotipe koje imamo obično svi kada je reč o poslu nekom u fabrici ili radniku iz fabrike koji stoji za nekom mašinom i ponavlja neki jednoličan posao, pokušavali smo da imamo šta je iza tog čoveka, iza tog posla i pokušavali smo da imamo kakva bi to osoba mogla da bude. Time smo se bavili na jedan način u ovoj predstavi. Fabriku čine muzika, vizuelni deo i ples, odnosno gluma, koji zajedno pričaju priču bez reči, koja je istovremeno stroga i poetska priča jedne ere u kojoj čovek nema više blizak odnos sa datom okolinom. Glumci Henrijeta Varga i Dene Ždebrej su od Orfeasa Skutelisa dobili vizuelni deo predstave koji čine kolaži fotografija načinjeni u fabrici i od Kora Ellersa i Andersa Westergarda muzički deo, na osnovu toga su improvizovali. Oni su najpre sedeli i slušali zatvorenih očiju, ne gledajući nikakve slike i zapisivali na papir ono što vide, odnosno slike koje muzika stvara. And it happens several times before. Vrlo je važno bilo prilikom tih slušanja da se slušanja ponavljaju, kao što je bilo važno i ne biti svestan, ne biti u tom okruženju, ne biti na bini, već biti nekako van svog tela i pokušavati se koncentrisati na muziku. Važno je bilo slušati nekoliko puta i svaki put pisati ponovo na papir šta je to što slušamo i onda porediti te stvari koje kad se stave na papir postaju nešto konkretno, a došle su iz nečeg potpuno abstraktnog. Muziku za fabriku komponovali su Kor Ellers i Anders Westergaard, a na sceni će izvoditi danski Strange Party Orkestra, čiji su oni deo. Za vizuelni deo zadužen je bio Orfeas Kutelis, dok su improvizacije delo naših glumaca Henrijete Varga i Deneša Debreja. Premijera predstave je u sredu 22. januara u 19.30 časova na sceni pozorišta Deže Kostolanji, a prva repriza je sutradan u isto vreme. Predstava će biti izvedena i u Novom Sadu, Đuli i Temišvaru. U Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sutra počinje Svetosavska nedelja, koja će trajati do 27. januara. Tradicionalna manifestacija ove godine održava se po 23. put. Program obuhvata istorijske, književne, muzičke i duhovne sadržaje, koje će zaokružiti Svetosavska akademija. Svi programi će biti održani u zadužbini Dušana Radića s početkom od 19 časova. Svetosavska nedelja tradicionalno će biti završena humanitarnim Svetosavskim balom. Na balu će nastupiti orkestar Radio Televizije Srbije sa solistkinjom Slobodankom Stojiljković. Jedan od prvih akcija velike koja je trebala da bude i koja je treba da pređe u tradiciju, to je bilo opredeljenje da se obeleži Dan Svetog Save, znači Savindan. S tim centar nosi to ime i preuzeo na sebe da nosi to ime. Tako da mi
praktično od osnivanja 1991. kad smo se osnovali, već narednu godinu smo posvetili jednu celu nedelju obeležavanju ličnosti, najveće duhovne i prosvetne ličnosti kod srpskog naroda, to je Sveti Sava. Šta će se naći ove godine na programu Svetosavske nedelje? Prvi dan je svečano otvaranje nedelje i mi očekujemo da će na tom svečanom otvaranju besediti njegovo preosveštenstvo vladika Irinej, a ove godine će biti izložba jednog od naših najznačajnijih savremenih slikara, to je Milan Miletić. Sve će to propratiti pojanje mešovitog hora Srpskog kulturnog centra Sveti Sava, s kojim rukovodi profesor Veselin Jevtić. 22. je predviđena tribina s kojom se obeležava 120 godišnjica Miloša Crnjanskog. Naš gost je doktor Vladušić, Slobodan Vladušić, a tema nosi naslov Crnjanski i herojski etnos. Za četvrtak 23. predviđena je duhovna tribina i to će tema i predavač bit će po blagoslovu vladike Irineja. U četvrtak imamo možda i udarnu tribinu gde će biti predstavljeno kapitalno delo našeg akademika Vasilija Krestića. 25. januara je muzičko veče. Gosti su nam muška vokalna grupa iz Niša, Konstantin, koji neguje duhovnu i tradicionalnu srpsku muziku. U nedelju je Svetosavska akademija. U programu Svetosavske akademije učestvuju najmlađi članovi Srpskog kulturnog centra. Završna svečanost svake godine je tradicionalni Svetosavski bal. Kome će ove godine biti namenjena sredstva? Prilog sa tog bala smo uvek upućivali najugroženijim porodicama, pomoć Kosovu, kuhinje na Kosovu. Znači, birali smo gde po našoj proceni je bilo najprikladnije da se tamo uputi ta pomoć, a ove godine smo predvideli da ta sredstva koja budu skupljena na Svetosavskom balu budu usmerena ka daljem nastavku izgradnje i adaptiranja hrama Vaznesenja Gospodnjeg u Subotici. Srpska pravoslavna crkva slavi svetog Jovana Krstitelja, Isusovog rođaka poznato kao Jovan Preteča. Praznik sabora svetog Jovana Krstitelja posvećen je svetitelju i proroku koji je krstio Isusa Hrista na reci Jordanu i prethodno najavio njegov dolazak krštavajući i okupljajući nove vernike oko potonje hrišćanske crkve. Sabor svetog Jovana slavi se dan po bogojavljenju kada se crkva seća Hristovog krštenja i zasluga krstitelja i preteče koji je pripremao narod za novu veru pozivajući na pokajanje. Sveti Jovan je uzor poštenja i pravdoljublja, a u srpskom pravoslavlju poštuje se običaj bratimljenja po Bogu i svetom Jovanu. Procenjuje se da je sveti Jovan po broju onih koji ga slave na trećem mestu među Srbima. U proteklih nedelju dana na području policijske uprave u Subotici dogodilo se 6 saobraćajnih nesreća. U 4 saobraćajne nesreće 3 osobe su zadobile teške telesne povrede, a 2 osobe su lakše povređene, dok je u 2 saobraćajne nesreće pričinjena samo materijalna šteta. U četvrtak 17. januara i u subotu 19. januara sprovedene su akcije pojačane kontrole na brzinu kretanja učesnika u saobraćaju i tom prilikom je kontrolisano 218 vozača. Tokom akcije podneto je 25 prekršajnih prijava, izdato 69 MFI obrazaca, isključena 4 vozača, a 2 vozača su zadržana zbog alkohola. U toku prethodne nedelje pripadnici Odeljenja za vanredne situacije u Subotici imali su 11 intervencija. Našoj medijskoj kući obratio se jedan sugrađanin koji ima pritužbe na čistoću bazena na prozivci. Naš sugrađanin je u mailu koji je poslao redakciji rekao da se žali u rukovodstvo bazena, ali nije dobio odgovor. Upravnik bazena Boris Bugdelija kaže da prema izveštaju Zavoda za javno zdravlje kvalitet vode u bazenu je zadovoljavajući, kao i svi ostali higijenski uslovi. Upravnik objašnjava da se voda čisti 24 časa putem filtera, a da Zavod za javno zdravlje 2 puta mesečno proverava kvalitet vode.
U Gentleman's klubu sutra u 23 časa održat će se humanitarna žurka za pomoć 23-godišnjoj Sandri Svorcan, kojoj je neophodna transplantacija srca. Goste će zabavljati zvezde Granda, Nebojša Vojvodić, Milan Topalović Topalko, Bojana Šarović, Jelena Gerbec i Milan Mitrović. Ulaz je 200 dinara, a sav prihod sa žurke namenjen je za Sandrino lečenje. Sandri je neophodna hitna transplantacija srca, a da bi dospjela na listu čekanja AKH klinike u Beču nedostaje 85.000 evra. Rođena je sa srčanom manom, operisana u Beogradu 1994. Kasnije je ugrađen pacemaker, a zatim rađena zamena tog uređaja umjesto koga sada ima defibrilator. Svorcanovi kažu da tek kada sakupe 120.000 evra, odnosno novac bude uplaćen na bolnički račun, moći će da se nadaju pozivu iz Beča. A zbog radova na mreži sutra struje neće biti od 9 do 12 časova u Subotici na Pačirskom putu neparna strana od broja 11 do broja 27 i u Drvarskoj ulici u brojevima 24 i 26. Slede minuti posvećeni sportu. Odbojkaši Spartaka zabeležili su i svoju drugu pobedu u drugom delu sezone. Na gostovanju u Kladovu subotički odbojkaši rezultatom 3-1 savladali su domaću ekipu Đerdapa. Ovom pobedom odbojkaši Spartaka osvojili su nova 3 boda i popeli se lestvicu više na tabeli Superlige i izašli iz opasne zone, odnosno zone koja vodi u baraž za opstanak u društvu najboljih. Najefikasniji u ekipi Spartaka bili su Mutapđija sa 14 i Crnjanski sa 12 poena. U sledećem kolu izabranica Aleksandra Petrovića dočekuje ekipu Mladog Radnika. Veoma važna utakmica za nas u borbi za opstanak. Posle ovoga Radničkog uspeli smo da dobijemo Đerdap i uzimamo tih 6 bodova, što nama zlata vredi. Mi smo ispoštovali sve što smo se dogovorili u slačionici i to smo sproveli u delo i to nam je donelo i rezultat. Košarkašice Spartaka poražene su u prvoj utakmici drugog dela prve lige na domaćem terenu od ekipe Vojvodine rezultatom 77-87. U prve dve četvrtine viđena je velika borba na obe strane. Više promaša i loša igra koštala je košarkašice Spartaka da izgube četvrto sa čak 12 poena razlike, što je na kraju i bio presudan faktor i odlučilo pobednika. Najefikasniji u domaćoj ekipi bile su Milovanovica 21 i Veselinovica 18 postignutih koševa. Košarkašice Vojvodine revanširale su se za poraz u prvom delu prvenstva. U sledećem kolu subotičke košarkašice gostuju u Kragujevcu ekipi Šumadije. Meni je žao iskreno što smo započeli ovaj drugi deo sezone porazom, međutim nešto smo naučile, naravno, i idemo dalje. Mi smo se borile i pokazale smo veliku borbenost i mogu da budem ponosna na svoju ekipu, a prosto sledeća utakmica, nova borba, idemo na novu pobedu, nama je svaka utakmica borba za bodove, tako da idemo dalje. U trećem kolu grupe A prvenstva Vojvodine u futsalu za devojčice nije bilo većih iznenađenja. Prema očekivanjima pionirke Kikinde su bile dominantne. Ekipa Champions je osvojila drugo mesto, dok je polaznicama Spartakove škole futbala zbog lošije gola razlike pripalo treće mesto. Predstavlja puno zato što obilazimo mesta, zanimljivo je, družimo se. Pa možda se izborimo i za prvo mesto ako možemo. Ženski fudbalski klub Spartak dobio je novo pojačanje. U Sportskom savezu šampion države ozvaničio je saradnju sa još jednim biserom srpskog fudbala. U pitanju je igračica Allegra Poljak, koja ima nepunih 15 godina i dolazi iz Novog Sada. Allegra je igrala za muške selekcije Novog Sada, igrala je za Novi Beč i Crvenu zvezu, a članica je ženske fudbalske reprezentacije Srbije. Pored fudbala bavila se i atletikom, gde ima preko 100 medalja. Meni je drago i sreća što sam deo ovog tima koji je prvak Srbije i među najboljim ekipama u Evropi. Pokušat ću da iskoristim ovu šansu i ovdje ću napraviti kao čovek i kao naravno igrač. I zahvaljujem se stručnom štabu što mi je dao priliku i hvala. Gabor Sagmajster uspešno je završio još jedan Dakar rally. Subotičanin je ovo peti uspešni Dakar, a po rečima svih učesnika ovogodišnji je do sada bio ubedljivo i najteži. Za vreme 13 specijala koje su vožene u 14 dana takmičare su prešli više od 8000 km kroz predele Argentine, Bolivije i Čilea, po izuzetnoj toploti, teško pristupačnim terenima i velikim nadmorskim visinama i skroz novoj trasi u odnosu na dosadašnje relije. Sagmajster je sve specijale odvozio za 77 sati i 3 minuta i time zauzeo 53. poziciju, što mu je ujedno i najbolji plasman na dosadašnjem Dakar relijima.
Meteorolozi za sutra pre podne najavljuju oblačno i suvo vreme, popodne oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće slab jugoistočni vetar. Minimalna temperatura 7 stepeni, a maksimalna dnevna 10 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija nepovoljno će uticati na astmatičare i osobe sa srčanim tegobama. Glavobolja, pospanost i neraspoloženje su moguće meteoropatske reakcije kod osetljivih osoba. U saobraćaju je potrebna povećana pažnja. Sledi kratko podsjećanje na vesti dana. U Subotičkoj toplani upućeno do danas oko 60 reklamacija na visinu računa za isporučenu toplotnu energiju u decembru. U ovom preduzeću tvrde da su računi viši jer je prosečna temperatura u decembru bila za 6 stepeni niža u odnosu na novembar. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo uputio zahtev za povraćaj novca od projekta pošumljavanja koje je trebalo da realizuje javno komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo. U Srpskom kulturnom centru Sveti Sava sutra počinje Svetosavska nedelja. Program obuhvata istorijske, književne, muzičke i duhovne sadržaje koje će zaokružiti Svetosavska akademija. Ženski fudbalski klub Spartak dobio novo pojačanje. Šampion države ozvaničio saradnju sa Alegrom Poljak iz Novog Sada. Bio je ovo Infoblok. Ostanite dalje uz program U Eko televizije.